Povodom nastupanja nove hidžretske godine u Gazi Husrevbegovoj džami u Sarajevu proučen je mevlud i održan prigodan vjerski program. Program u organizaciji Gazi Husrevbegovog vakufa i Međlisa Islamske zajednice Sarajevo održan je poslije podnje namaza. Prigodno predavanje održao je glavni imam Međlisa Islamske zajednice Sarajevo, dr. Abdulgafar Efendija Velić. Zahvaljujući hidžri, naš pejgamber Muhammed alejhi selam je upotpunio islam. Učinio islam jedinstvenom i univerzalnom i savršenom vjerom. O hidžri možemo govoriti i dan i noć, a nakon ovako lijepog programa ja ću samo jednu dimenziju, jednu kratku poruku vezana je za hidžru, da je zapamtimo danas i da ponesemo sa sobom. U jednom vjerodostojnom hadisu, kada govori o hidžri, Božji poslanik Muhammed alejhi selam kaže da se djela vrednuju prema nijetu. I svakom čovjeku pripada ono šta je zanijetio. I Božji poslanik kaže da onaj ko učini hidžru radi Allaha i poslanikova njegova, hidžra mu je radi Allaha. Nova godina muslimanskog kalendara nastupa 1. Muharema, što je ove godine 9. augusta. Muslimanski kalendar je lunarni, mjesečev kalendar i godina ovog kalendara je kraća za 10 dana od godine sunčevog kalendara. Ovakav način računanja vremena usvojen je za vrijeme halife Omera, a za početak računanja vremena uzeta je hidžra preseljenje poslanika Muhammeda a.s. iz Mekke u Medinu. Hidžra se dogodila 622. godine po Isau, saopćeno iz islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Svečanom programu povodom nove hidžretske godine prisustvovao je i uvaženi kura Hafiz Aziz Alili. Ukazao je na značajne poruke hidže. I puno mi znači u organizaciji Međlisa islamske zajednice Sarajevo, što sam ja bio dio ovog događaja. Naravno, sama činjenica je da Kur'an dosta govori, nekoliko sura, desetak sura, dvadesetak mjesta govori o ovom događaju. Dovoljno nam činjenica da je to veliki događaj, ako ne najveći, jedan od bitnih događaja u historiji islama. I naravno, iznova nas podsjeća ovaj događaj da preispitamo sebe, prije svega da se udaljimo od onoga što nije dobro, da idemo ka onome što je dobro i molim Allaha dželešanuhu da nam ova godina bude puno bolja nego prethodne. Iz islamske zajednice podsjetili su da je Muhammed a.s. bio prisiljen napustiti svoj rodni grad Meku i otići tamo gdje neće biti u opasnosti. Medina ili Jesrib, kako se tada zvala, ponudila mu je utočište i poslanik a.s. napustio je noću svoj grad i preselio se u Medinu, u kojoj je ostao živjeti do svoje smrti.